Kao jedna od najpoznatijih alergenih biljaka na svetu, ambrozija iz Amerike na tlo Evrope preneta krajem 19. veka, a u Srbiji je prvi put primećena još pre 60 godina u Sremskim Karlovcima. Od tada se nezadrživo širi, jer jedna biljka može da proizvede oko 8 milijardi zrna polena. Upravo sada ovaj korov počinje da cveta i stvara polen koji kod 10% ljudske populacije izaziva jače alergijske reakcije. U nekim slučajevima može da pređe u astmatične napade, a u svetu se beleži povećana stopa čak i smrtnih ishoda. Mnoge države, među kojima i Srbija, uvele su zakonsku obavezu uništavanja ambrozije. 4-5 godina, znači ambrozija je prisutna na teritoriji Pčinjskog okruga i samog grada Vranja i to je prisutna u predelima, znači u blizini autoputa. Još uvek se nije proširila na unutrašnjost katastarskih opština teritorije grada Vranja. Njeno uklanjanje može da bude izvedeno i mehaničkim i hemijskim putem. Mehaničkim putem se radi košanjem kada bi se moralo skinuti stablo na visini do 5 cm iznad zemlje, da ne bi došlo do toga da se iz bočnih grana javljaju nove biljke, novi izdanci. I najbolji metod je čupanje same ambrozije, znači kada su stranice okorov. I hemijskim putem postoji veliki broj herbicida koji su registrovani i za gajene kulture u kojima može da se primeni. U polenu ambrozije utvrđeno je prisustvo 52 jedinjenja, od kojih su 6 posebno opasna. Izazivaju otežano disanje i pojačanu sekreciju iz nosa. Alergijske reakcije ustanovljene su i kod životinja. Ukoliko se ne kosi ili na drugi način ne ukloni, ambrozija ponovo nisko izrasta u roku od 20 dana. Prema podacima iz 2006. godine, u Beogradu je u avgustu izmereno prisustvo oko 400 zrna polena u jednom kubnom metru vazduha. U narodu je poznata pod nazivima limunđik, opaš, amerikanka ili fazanuša.